Dobro večer, poštovani gledalci, pratite novosti K3 televizije. Pogledajmo vijesti dana. Mlađan Božović iz DNS-a nije dobio podršku Komisije za izbor i imenovanje savjeta ministara. Vrhovni sud Hrvatske potvrdio presudu pukovniku Vojske Republike Srpske Danetu Lukajiću. I dalje traje potraga za malčanskim berberinom. Nastavljeni protesti u Beranama, Bijelom polju i Podgorici. Još se ne zna hoće li Vučić ići u Crnu Goru na Badnji dan. Nastavljena tradicija unošenja badnjaka u kabinet srpskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Prijemi povodom praznika u više gradova Republike Srpske. Ubistvo generala iranske vojske Kasima Sulejmanija, novi zemljotres u odnosima Irana i Sjedinjenih Država. Vrijeme, sutra sunčano, uveče kiša i snijeg. Komisija za izbor i imenovanja predstavničkog doma BiH danas nije podržala imenovanje Mlađana Božovića na funkciju ministra za ljudska prava i izbjeglice u Savjetu ministara Bosne i Hercegovine. 4 člana komisije su bila za, 4 protiv, a 2 suzdržana, tako da nije bilo većine za imenovanje Božovića. Mišljenje komisije nije obavezujuće za predstavnički dom parlamenta Bosne i Hercegovine koji zasjeda 16. januara. Za Mlađana Božovića bili su DNS, SP, HDZ i PDA, protiv SDP, NS, ASDA i PDP, dok su uzdržani bili predstavnici SDA i SBB-a. Današnja sjednica Komisije za izbor i imenovanja predstavničkog doma BiH u Sarajevu bila je burna obzirom da su članovi imali mnogobrojna pitanja za Božovića, a na veliki broj tih pitanja nije htio odgovoriti. Potrebne su dodatne konsultacije o niz pitanja vezani za ovo imenovanje. Tu ima i nekih elemenata stranačkih dogovora o principu imenovanja ministra za ljudska prava i izbjeglice. I u ovom trenutku mogu samo reći da su potrebne dodatne međustranačke konsultacije i to je sve. Mi smo opozicijna stranka i jasno smo rekli svoj stav. Ne zato što smo opozicija, nego smo isključivo glasali protiv i prošli put i pretprošli put i danas, zato što smo izuzetno nezadovoljni kvalitetom odgovora. I skoro nikakav odgovor nismo dobili. Čak smo čuli od nekih advokata vladajuće koalicije da čak ne treba postavljati pitanja, da ova komisija treba samo da glasa za i da se skloni, što je za mene vrhunac jednog političkog licemirja. Kandidat definitivno nije pokazao znanje u oblasti za koju se, dakle ja sam postavio 3 pitanja, jedno je bilo vezano za njegovu ličnost i ono što ga prati kroz medije i o tom potom kakav je on dao odgovor, ali 2 pitanja koja sam postavio, a tiče se njegovog stava LGBT populaciji, što jeste dio posla ministra za ljudska prava i njegov stav i namjere, šta misli uraditi vezano za djecu rođenu zbog rata gdje je pokazao elementarno neznanje uopšte o kakvoj se kategoriji radi, su za mene bili razlog da glasam protiv. Poslanik DNS-a u parlamentu BiH Nenad Nešić iznenađen je što su predstavnici SDA i SBB-a u Komisiji za pripremu izbora savjeta ministara bili uzdržani prilikom izjašnjavanja o imenovanju Božovića. Nešić je ocijenio da pojedini članovi komisije ne posjeduju elementarno znanje o Ministarstvu za ljudska prava i izbjeglice i da su pitanjima Božoviću u vezi sa migrantskom krizom pokušali da privuku medijsku pažnju. Ja sam nažalost morao da reagujem danas na sjednici komisije u želji da vratim rad komisije u okvire koji su predviđeni za komisiju, a ne da neko na komisiji glumi Narodnu skupštinu Republike Srpske, parlament BiH ili ko zna šta. Odnosno pokušava napraviti cirkus, dobiti medijsku pažnju na osnovu tog cirkusa, a ne poznaje elementarna znanja šta je to iz nadležnosti Ministarstva ljudska prava i izbjeglice. Ja koliko sam upoznat, površno do duše, jer nisam kandidat za ministra, u nadležnosti navedenog ministarstva nisu migranti. A neko je ovdje htio na osnovu migranata da dobije političke poene i da osudi čovjeka koji nije ni preuzeo još dužnost. Mišljenje komisije nije obavezujuće za predstavnički dom parlamenta BiH koji bi ovome trebalo da se izjasni na narednoj sjednici 16. januara. Centralna izborna komisija saopštila je 18. decembra da je utvrđeno da Božović ispunjava sve potrebne uslove za imenovanje propisane izbornim zakonom BiH. Božović, koji je predložen u ime DNS-a, prošao je i potrebne provjere Agencije za istrage i zaštitu BiH. Inače, predstavnički dom potvrdio je 23. decembra imenovanje
ostalih ministara u savjetu ministara, a Božovićevo potvrđivanje prolongirano je jer do sjednice nisu bile završene neophodne provjere u SIPI. Poslanik Saveza nezavisnih socijaldemokrata u Narodnoj skupštini Republike Srpske, Dražen Vrhovac, imenovan je za vršioca dužnosti direktora Investiciono-razvojne banke Republike Srpske, potvrdila je srni ministar financija Srpske Zora Vidović. Vrhovac će na ovoj funkciji zamijeniti dosadašnjeg direktora IRB-a Snežanu Vujnić. Vrhovni sud Hrvatske potvrdio je prvostepenu presudu Županijskog suda u Zagrebu kojom je pukovnik u penziji Vojske Republike Srpske Dane Lukajić osuđen na 6 godina zatvora zbog, kako je navedeno, počinjenih ratnih zločina nad zarobljenicima na Manjači kod Banja Luke. Na ovu presudu uslijedile su brojne reakcije u Srpskoj uz poruku da je riječ o montiranom procesu i da je presuda politička. Danetu Lukajiću, pukovniku Vojske Republike Srpske u penziji, Vrhovni sud Hrvatske jutros je potvrdio prvostepenu presudu Županijskog suda u Zagrebu, kojom je osuđen na 6 godina zatvora zbog, kako je navedeno, počinjenih ratnih zločina nad zarobljenicima na Manjači kod Banja Luke. Nažalost, ovim je potvrđeno da je riječ o montiranom procesu i da je presuda politička. U narednom periodu ćemo se žaliti Ustavnom sudu Hrvatske kako bi nakon toga mogli da se obratimo Evropskom sudu za ljudska prava u Strasburu. Milorad Kojić, direktor Republičkog centra za istraživanje rata, ratnih zločina i traženje nestalih lica, izjavio je da se pravosuđe Hrvatske bavi isključivo procesuiranjem i osuđivanjem Srba u montiranim procesima. Same optužnice se vidjelo da tu ne postoji nikakva odgovornost, posebno u smislu dokaza koje je prilagala odbrana i samih svjedoka koji su obezvrijeđeni, dakle, u tom procesu. Međutim, očigledno da materijalni dokazni svjedoci hrvatskom pravosuđu ne znači ništa i upravo zbog toga potvrđuje to ovu tezu da se radi o jednom montiranom procesu sa jednim vrlo opasnim ciljem, a taj opasni cilj jeste da se događaji koji su bili na Manjači stave u službu navodnih zločina koji su činjeni nad nesrpskim stanovništvom. Što naravno u ovom konkretnom slučaju, kada je gospodin Lukajić u pitanju, nema nikakve veze. Naveo je on da je nedopustivo što su zanemareni dokazi koji su dostavljani hrvatskom pravosuđu, koji će rekao kako Hrvatska na ovaj način pokušava da amnestira od odgovornosti sve svoje pripadnike vojske koji su činili zločine u Posavini nad srpskim narodom. Srbima se ne može pravedno suditi u Hrvatskoj i tamo su Srbi unaprijed osuđeni za sve što se u ratnom periodu dešavalo na prostoru bivše Jugoslavije, smatra predsjednik organizacije starješina Vojske Srpske Milovan Milutinović. Zgroženi smo presudom Vrhovnog suda Hrvatske, kojom je potvrđena kazna pukovniku Danetu Lukajiću, za svaku osudu da sud koji nije nadležan vodi postupak protiv jednog patriote. Riječ je o političkoj presudi, te treba nastaviti borbu pravnim sredstvima, jer su sve činjenice i dokazi na strani Lukajića, rekao je predsjednik predsjedništva Borsa Goran Rogić. Inače, Lukajić je uhapšen 30. juna 2018. godine u Ličkom Petrovom selu zbog sumnje da je počinio zločin nad ratnim zarobljenicima na Manjači kod Banja Luke u septembru 1992. godine. Predsjednik Boračke organizacije Republike Srpske Milomir Savčić smatra da je namjera tužilaštva BiH da se preko predsjednika Borsa, prvo njegovog prethodnika Pantelije Ćurguza, a potom i njega, kriminalizuje cijela Vojska Srpske, jer, kako je naglasio, idu redom da prikažu da je Republika nastala ne borbom za slobodu, nego činjenjem zločina. Ako žele da budu istinske pravosudne institucije, moraju biti nepristrasne, profesionalne, te raditi na osnovu činjenica i materijalnih dokaza, rekao je Savčić Glasu Srpske. Podsjećamo, tužilaštvo Bosne i Hercegovine podiglo je optužnicu zbog, kako je navedeno, pomaganja u ratnom zločinu počinjenom 1995. godine u Srebrenici. U nedjelju će biti služen parastos za 49 Srba iz Kravice i okolnih sela ubijenih na Božić 1993. godine, kao za svih 158 srpskih civila i vojnika iz ove mjesne zajednice koji su nastradali u građanskom ratu u BiH od 1992. do 1995. godine. Boračka organizacija iz Bratunca pozvala je stanovnike Srednjeg Podrinja i Birča da u nedjelju 5. januara prisustvuju obilježavanju 27 godina od stradanja. Parastos počinje u 11 časova kada će delegacije položiti cvijeće i odati počast poginulim kod centralnog spomen krsta u Kravici za 3267 nastradalih Srba iz Srednjeg Podrinja i Birča u posljednjem ratu. Za zločin u Kravicama niko nikada nije odgovarao.
U Srbiji i dalje se traga za Ninoslavom Jovanovićem, osumnjičenim za otmicu 12-godišnje Monike Karimanović, koja je pronađena u prošlu nedjelju. Već 15 dana policija i žandarmerija pretražuju područje oko Niša, Knjaževca i Svrljiga. Djevojčica je i dalje u bolnici i još nije poznato kada će biti puštena kući. Policija je ranije saopštila da je otmičar male Monike ovaj zločin dobro isplanirao i istražio lokacije na kojima će se skrivati. Malčanski berberin je već osuđivan i zbog silovanja je proveo 12 godina u zatvoru. Od 2006. do 2018. godine, po izlasku iz zatvora, vrlo brzo je ponovo pritvoren zbog seksualnog uznemiravanja preko društvenih mreža. Oslobođen je u martu ove godine. Hvala onima koji su učestvovali u pronalasku male Monike i zaista tim ljudima neizmjerno zahvalnog celog Ministarstva unutrašnjih poslova, zato što su zaista vratili veru u jedan ispravan, čestit i odgovoran rad. I drago mi je da vidim da istom energijom, istom snagom nastavljaju posao dalje. Hteo sam da kroz jedan zajednički doručak da iskažem jedan mali znak zahvalnosti i da nadam se uskoro pronađemo ovog zločinca koji je odgovoran za jedan od najmonstruoznijih akata koje smo imali prilike da vidimo u prethodnoj godini. Mirni protesti građana koji se ne slažu sa usvajanjem zakona o slobodi vjeroispovijesti u Crnoj Gori se nastavljaju. Šta više, iz dana u dan okuplja se sve veći broj ljudi. Tako je sinoć bilo u Beranama, Bijelom polju, Podgorici i još nekim gradovima. Još uvijek se ne zna i da li će predsjednik Srbije Aleksandar Vučić posjetiti Crnu Goru na Badnji dan, kao što su mediji ranije najavljivali. U više crnogorskih gradova održani su protesti zbog usvajanja zakona o slobodi vjeroispovijesti. U Beranama se na protestnoj litiji od centra grada do 3 km udaljenog manastira Đurđevi stupovi okupilo do sada rekordan broj građana, a na prilazu manastiru kolona je bila nepregledno duga. Pomozimo vidu, pomozimo sluhu, slava Ocu, Sinu i Svetome Duhu. Pomozimo vidu, pomozimo sluhu, slava Ocu, Sinu i Svetome Duhu. Protest podrške Srpskoj pravoslavnoj crkvi i vjernicima u Crnoj Gori održan je i u Beogradu. Poslije pobjede košarkaša Crvene zvezde nad Bajernom u Štark Areni, navijači Beogradskog kluba su se uputili u šetnju podrške Srbima u Crnoj Gori. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, o čijoj se mogućoj posjeti Crnoj Gori već nezvanično piše, kaže da će u narednih dan i po donijeti konačnu odluku o tome da li će provesti Badnji dan sa Srbima na sjeveru Crne Gore. Dodaje da ne planira držati političke govore, već da mu je želja i obaveza da bude sa svojim narodom kad je teško. Suština je da mi razumijemo da živimo u različitim državama, da poštujemo te države, ali važno je da pripadamo istom rodu i narodu, da moramo da pokažemo jedinstvo. Idealno vrijeme da se to pokaže je sada. Najveći pravoslavni praznik je, kaže Vučić, vrijeme za praštanje, mirenje, vrijeme da kao narod pokažemo jedinstvo, ne vrijeđajući i ne provocirajući. Episkopski savjet Srpske pravoslavne crkve u Crnoj Gori saopštio je da snažno hrišćansko, svetosavsko i narodno jedinstvo u Crnoj Gori pokazuje čvrstu rješenost crkve i njenih vjernika da ne dozvoli politizaciju ovog pitanja sa bilo koje strane. U saopštenju izdatom nakon jučerašnjeg sastanka Episkopskog savjeta kod hrama Svetog Đorđa u Podgorici, navodi se da je veoma važno da tako i ostane i da se nikako ne dopusti da iko instrumentalizuje crkvu za bilo kakve političke ili ideološke interese. Episkopski savjet navodi da odgovornost za razbuktavanje podjela i dioba leži prije i iznad svega na onima koji su bez prihvatanja istinskog dijaloga donijeli nakaradni, antiustavni i diskriminatorski nezakon o otimanju hramova i crkvene imovine Srpske pravoslavne crkve. U kabinetu srpskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorada Dodika u zgradi predsjedništva u Sarajevu danas je tradicionalno unešen badnjak. Badnjak predstavlja simbol drveta koje su, kako kaže predanje, pastiri donijeli Josifu i Mariji da založe vatru i zagriju pećinu u kojoj je rođen Isus. Srpska pravoslavna crkva proslavit će 7. januara Božić, najradosniji hrišćanski praznik, dan rođenja Isusa Hrista. Tradiciju unošenja badnjaka u kabinet srpskog člana uveo je prethodni srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Mladen Ivanić 2015. godine.
Mitropolit Dabrobosanski Hrizostom naveo je u Božićnoj poruci da je Božić univerzalni praznik svake tvorevine i čovjeka, svih ljudi i vremena. Poručio je da su nemiri u svijetu rezultat zlog djelovanja ljudi koji zloupotrebljavaju Bogom datu slobodu. Mitropolit Dabrobosanski upozorio je da je nebriga za čovjeka davno prevazišla svoje okvire i prerasla u nebrigu za narod i državu. Zemlji pripada mir jer je zemlja Bogom dan i zajednički prostor u kojem smo svi jednakopravna djeca Božija, istakao je u Božićnoj poslanici mitropolit Dabrobosanski Hrizostom, pozivajući sve ljude na dobru volju jer ističe bez dobre volje nema ni mira na zemlji niti slave Bogu na visinama. Vrijeme u kojem živimo, prilike i okolnosti kojima jesmo, teške su i obeshrabrujuće, ali ne gubimo nadu i vjeru u pomoć Božiju. Bolje sutra upravo je Božić, praznik koji nas na to ne samo podsjeća, već i poziva da vjerujemo i da se nadamo i da ne dopustimo da nas zli ljudi i zla vremena obeshrabre. Božić je univerzalni praznik svake tvorevine i svakog čovjeka, svih ljudi i svih vremena. Zato ga čestitamo svima i svakome. Našavši se pred velikom tajnom Božje ljubavi, pokažimo i mi ljubav prema bližnjima. Pokažimo da smo sa Gospodom kao što je i On sa nama u svom bezgraničnom davanju sebe za ovaj svijet i svakog čovjeka, poručio je mitropolit Hrizostom. Mitropolit je u svojoj poslanici skrenuo pažnju da su nemiri u svijetu rezultat zlog djelovanja ljudi koji zloupotrebljavaju Bogom datu slobodu. Zastanimo za trenutak od ove naše svakodnevne žurbe i presaberimo se, razmislimo ko smo i što smo i kuda idemo. Božić nije samo slavlja radi, Božić je poziv na promjenu, da njime postanemo bolji ljudi, bogatiji vjerom i jači ljubavlju i nadom. Iza svega ispunimo se dobrotom kojom nas On obogati. Božić je duhovni preporod. Hristos se rodi da sve nas sobom i u sebi preporodi. On je apelovao da Božić ne protekne isključivo u raznoraznim manifestacijama i materijalnim zadovoljstvima, ističući da je sebe potrebno bogatiti višim i uzvišenim vrijednostima koje Bog uvijek i neprestano donosi i daje. Mitropolit Hrizostom je čestitao predstojeći Božić i poželio svima da u njemu vide put vječnog života i spasenja. Neka nam ovogodišnji praznik Hristovog rođenja, Božić, bude svima srećan i blagosloven i da u njemu vidimo put vječnog života i našega spasenja. Mir Boži, Hristos se rodi, sreća nova 2020. godina. Neradni dani u Republici Srpskoj tokom predstojećih praznika su 6. i 7. januar, odnosno Badnji dan i Božić, te 9. i 14. januar, odnosno Dan Republike i Nova godina po julijanskom kalendaru, saopšteno iz Ministarstva uprave i lokalne samouprave. U dane božićnih praznika vjernici pravoslavne vjeroispovijesti imaju pravo na plaćeni izostanak sa radnog mjesta, podsjećaju u navedenom ministarstvu. U dane praznika Republike ne rade republički organi i organizacije, organi jedinice lokalne samouprave, preduzeća, ustanove i druge organizacije. Također ne rade ni lica koja profesionalno obavljaju uslužne i proizvodne djelatnosti. Republika Srpska sprema se za proslavu Dana Republike 9. januara. Predstavnici Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske su povodom predstojećeg obilježavanja 9. januara pozvali sve građane Srpske da dođu u Banja Luku i Dan Republike proslave u miru i dostojanstveno. Iz MUP-a je saopšteno da preduzimaju pojačane mjere bezbjednosti radi održavanja povoljnog stanja bezbjednosti u predstojećem periodu. Iz MUP-a savjetuju građanima koji žele da dođu na svečani defile da poštuju naredbe policijskih službenika, da ne nose pirotehnička sredstva i druge opasne predmete, da ne nose ruksake i torbe, kao i da ponesu neki od identifikacionih dokumenata, a predstavnici medija da imaju jasno istaknutu akreditaciju. Ni pred ovaj Božić nisu zaboravljeni. Za oko 150 dobojskih porodica poginulih boraca i ratnih vojnih invalida stigla je pomoć. I ove godine novčanu pomoć uručili su im iz Fonda solidarnosti Doboj. Ukupno je uručeno oko 12.000 maraka.
Među 150 članova porodica poginulih boraca i ratnih vojnih invalida sa područja Doboja koji su dobili novčanu pomoć je supruga poginulog borca Brankica Jović iz Pridjela. Dobijena sredstva će, kaže, iskoristiti za kupovinu neophodnih namirnica za proslavu najradosnijih hrišćanskog praznika Božića. Iskoristit ću ga, znate, naši praznici su božićni, svi mi iskoristimo za te praznike i da nešto poboljšamo. Znači, ja sam penzionir, supruga poginulog borca, i eto, dobro će mi doći, ja sam zahvalna uvijek na svemu. Kad dobijem i kad ne dobijem, ne možemo svi svake godine dobiti, to moram onda razumijem. Novac ovaj što dobijem, moguće da ću pečenicu uzeti za Božić. Još nisam kupio, ali kupću. Znači, dobro došlo ovo sada što dobijam. Za 150 članova porodica poginulih boraca i ratnih vojnih invalida uručena je novčana pomoć od oko 100 konvertibilnih maraka. Ukupno će podijeliti pomoć u iznosu od oko 12.000 maraka. Za one koji nisu mogli doći, jednokratnu novčanu pomoć su odnijeli kućama. Akcija je počela već prije novogodišnjih praznica za ljude koji su nepokretni, kojim činimo dužnu pažnju odlaskom kući. I danas svi ljudi neće biti ovdje, ali mi ćemo to nastaviti u narednom periodu. To je na neki način naša pažnja prema ljudima koji su članovi fonda. Inače, fond je specifična organizacija koja se finansira sama od svojih sredstava, dobrovoljnih sredstava, i na taj način živi preko 2000 članova. Osim novčane pomoći, iz fonda šalju svoje članove i na banjska liječenja, te ih redovno obilaze. Tokom prošle godine obavili su oko 250 kućnih posjeta. Iznijeli su planove za ovu godinu. U narednom periodu je naravno da pokušamo, kao ono što je naš standardni posao, da za porodice poginulih boraca i ratne vojne invalide koji nisu članovi fondacije, da ih uskladimo sa određenim brojem sredstava koliko mogu da doniraju, jer sredstva i koje uplaćuju, to je u stvari svo finansiranje fonda. Možda ove godine budemo nešto očekivali pomoći i od opštine, kao tako da bi imali nešto više sredstava. Već više od 2 decenije Dobojski fond solidarnosti povodom božićnih i novogodišnjih praznika dodjeljuje jednokratne novčane pomoći za svoje članove. Ovaj fond broji 2000 članova. Povodom obilježavanja Dana Republike Srpske 9. januara gradonačelnik Prijedora Milenko Đaković organizovao je prijem za predstavnike boračke organizacije, porodica zarobljenih i poginulih boraca i nestalih civila grada Prijedora i rezervnih vojnih starješina. Gradonačelnik Prijedora Milenko Đaković ocijenio da je saradnja sa ovim organizacijama na dobrom nivou, te da zajedničkim snagama nastoje riješiti sva otvorena pitanja. Ono što mogu reći, konstatovali smo da smo između gradske uprave i svih predstavnika boračkih kategorija građana imali vrlo korektne odnose, da smo se ispomagali i da smo se trudili da se nastavi dalje raditi u interesu boračkih kategorija građana po svim planovima koji su bili u svim organizacijama, predstavnicama boračkih kategorija. Ja želim našim gostima da se zahvalim što su došli danas u gradsku upravu, a povod je, pored novogodišnji božićni praznika, i Dan Republike 9. januara, gdje su ovdje predstavnici najzaslužnijih kategorija koje su stvarale Republiku Srpsku, gdje su ljudi svojim životima ojačavali temelje Republike Srpske, i mi svi zajedno smo se složili da mi i dalje stojimo kao čuvari Republike Srpske na braniku. Zdravka Karlica, predsjednica organizacije Porodica poginulih i zarobljenih boraca i nestalih civila grada Prijedora, poručila je da su za njih ovakvi prijemi trenuci kada se miješaju osjećaj tuge i ponosa. Kao i svake godine, evo, i ove smo imali prijem kod našeg gradonačelnika. Pričali smo o našim problemima, o riješenim stvarima, šta još naslijedi. Ovom prilikom želim da svem našem članstvu poželim sretnu i uspješnu 2020. godinu, kao i svim građanima grada Prijedora. Iz Udruženja ratnih zarobljenika i logoraša poručeno je da je potrebno raditi na većoj slozi među Srbima, ali i na razumijevanju prema drugim narodima. Prije svega želeo bih svim građanima grada Prijedora čestitam sretnu novu godinu, hrišćanima protekli i nastupajući Božić, i svim građanima Republike Srpske da čestitamo 9. januar, Dan Republike Srpske. 9. januar za nas stvaraoce, borce, članove porodica poginulih boraca, ratnih zarobljenika, logoraša je dan kada je
osnovana Republika Srpska i kada je donesena odluka o opstanku srpskog naroda na području Bosne i Hercegovine. Još jednom zahvaljujem gradonačelniku i gradu Prijedora na konstantnoj podršci boračkim kategorijama i još jednom svima da zahvalim na današnjem prijemu. Nakon prijema položeni su vijenci na centralno spomen obilježje za krst časni posvećeno borcima Prijedora koji su poginuli stvarajući Republiku Srpsku u odbrambeno-otadžbinskom ratu. U Derventi je održan tradicionalni prijem za penzionere, bivše radnike opštinske administracije. Svečani prijem je organizovao načelnik opštine Milorad Simić, a tom prilikom bivšim radnicima uručio i simbolična finansijska sredstva i prigodne poklone. Radni vijek od 40 godina radeći u administrativnoj službi opštine Derventa provela je Darinka Marić, a redovno dolazi na tradicionalni prijem za penzionere, bivše radnike opštinske administracije koju upriliči lokalna uprava. U penziji sam već 2 godine provela, znači lijepo je provoditi penziju. Pa lijepo je da se susretnemo, da se vidimo, da se pitamo kako smo, kako provodimo penzionerske dane. Ovo druženje nam mnogo znači svima. 10 godina u opštinskoj administraciji radio je Novak Nović, a posljednje 3 godine je u penziji. Ističe kako rado dođe na prijeme da vidi svoje nekadašnje radne kolege. Ja sam prezadovoljan što tradicija našeg okupljanja se nastavlja. Najmanje je razlog bilo kakva dobivena para. Interesantno je, ljudi vole da se druže, ali je sve manje druženja. Zahvaljujem se ovom prilikom aktivnom sastavu administrativne uprave i na čelu sa načelnikom koji evo, ovu tradiciju, bez obzira na sva složena vremena, održava. Ovo okupljanje tradicionalno je u Derventi, a tokom godine lokalna uprava organizuje 2 ovakva druženja. Prvi čovjek Dervente, Milorad Simić, svim penzionerima na prijemu uputio je čestitku povodom novogodišnjih i božićnih praznika. Da se vidimo, da tim ljudima stisnemo ruku i kažemo hvala za sve ono što ste uradili. Ako tako budemo radili, a to vječito ponavljam, vjerojatno će i meni nekad neko, jer ako ne zaslužim, bojim se, zaboravit ćemo se, a ne treba. Oni su svoj radni vijek, svoje znanje, umijeće, poštenje i ja bih rekao i u jednom uređenijem malo sistemu sigurno činili da evo Derventa bude što je bila. Dobar dio ih je učestvovao i u poratnom periodu i dali svoj pečat i moje veliko hvala ovim dragim ljudima. Na prijemu koji je održan u Centru za kulturu, načelnik je penzionerima uručio i poklon od po 200 konvertibilnih maraka. Praznici su vrijeme darivanja i ljubavi, a upravo tim povodom načelnik opštine Stanari Dušan Panić upriličio je druženje sa najmlađim sugrađanima ove lokalne zajednice i tom prilikom ih obradovao poklon paketićima. Da su najmlađi ipak na prvom mjestu dokazao je to prvi čovjek opštine Stanari Dušan Panić. Odmah s početkom nove 2020. godine organizovao je podjelu prazničnih paketića i to za najmlađe stanovnike svoje najmlađe opštine u Republici Srpskoj. Doživljaj kojeg će pamtiti vjerovatno dok su živi, ipak je tu bio i Djed Mraz, a sve je zabilježeno i fotoaparatom i kamerom. Previše uzbuđeni i mali da bi svoje emocije mogli na pravi način iskazati riječima, neki su bogami plakali, ali tu su da podršku daju mame, tate, deke i bake. Doveli ste svog unuka ili tako na dodjelu paketića? Da, jesmo, doveli smo svoga unuka kao i sva druga djeca danas koji smo došli, znači da proslavimo ovu našu novu godinu i sve druge koje dolaze da se zahvalimo našem načelniku za pažnju, mali, ali veliki znači značaj za ovu, za našu djecu. I dobio si paketić, je li? Jel znaš da Djeda Mraz dijeli paketiće samo dobroj djeci? Znam. Znači ti si bio dobar. Šta znači biti dobar? Biti dobar svojim roditeljima, je li tako? Biti dobar drug? Je li se raduješ paketiću? Je li jedva čekaš da ga otvoriš kad dođeš kući? Da. Šta misliš šta ima unutra? Ne znam. Imao sam sina od 3,5 mjeseca. Hvala opštini što mladu djecu podržava, što podržava mladi kadar, što se bori za njih. Tada drugo kažem, sretni praznik svima, da nam budu djeca sva živa, zdrava, da bude djece što više u Republici Srpskoj, a naravno i šire. I da se opština razvija svaki dan sve više i više.
Za naše najmlađe uvijek se mora i može naći prilike i novca da ih obradujemo i darivamo, da im praznični dani ostanu u lijepom sjećanju i da ih pamte po lijepim stvarima. To je nešto što je najljepše kad su u pitanju naraštaj svake zajednice pa i naše lokalne zajednice opštine Stanari. Pored toga, kažem, ove pažnje koje mi dodeljujemo, mi zaista poklanjamo i tekako pažnju za najmlađe svoje sugrađane od, znači, kada se rodi, kako bi pomogli, a onda i kroz školovanje i sve ovo, da bi, kažem, zaista u opštini Stanari ta mladost imala perspektivu. Podjela novogodišnjih i božićnih paketića organizovana je za oko 250 mališana predškolskog uzrasta, ali nisu izostali ni školarci. Ujedno je to bio i uvod u cijeli niz prazničnih manifestacija od Božića, Dana Republike Srpske, kao i pravoslavne nove godine. U školskoj 2019-2020. Godini opština Modriča će stipendirati ukupno 159 studenata, a danas su potpisani i ugovori sa novih 57 stipendista. Ugovore o stipendiranju u školskoj 2019. i 2020. godini potpisalo je 57 novih studenata, tako da će u ovoj godini opština Modriča stipendirati ukupno 159 studenata, od kojih su 102 iz ranijih godina. Znači, ja bih samo želela da se zahvalim našem načelniku i našoj opštini što nam daju ove stipendije, jer na taj način nam mnogo pomažu. Pored toga što to finansijski nam dosta znači, također znači i to što naša je opština iza nas i što nas podržava i što je, nam je podrška i što nam daje motivaciju da dalje radimo i dalje učimo. Pa ova stipendija za mene znači, kao i za sve ovde studente, neku materijalnu podršku na koju se mi danas sutra možemo osloniti. Samo studiranje samo po sebi nije jeftino, potrebne su i knjige, potrebne su svi materijali koji bi nam pomogli da steknemo to znanje. To je veliki stimulans jer svi koji smo krenuli na fakultet uvijek smo htjeli da imamo neku stipendiju koja je pomogla našim roditeljima te nam tako dala kao tu neku guranju, vjetar u leđa kako bi krenuli dalje. Prije svega da se zahvalim opštini Modriča i gospodinu načelniku Mladenu Krijekiću za dodijeljenu stipendiju i svakako da ova stipendija svima nama studentima mnogo znači jer nam daje na neki način motivaciju da dalje radimo, napredujemo u našem studiranju i školovanju. U saradnji sa privrednicima sa područja opštine Modriča, lokalna zajednica je utvrdila i deficitarna zanimanja, a to su studiji tehnologije, smerovi obućarska tehnologija i dizajn i smer hemijsko inženjerstvo. Zatim studij mašinstva, elektrotehnike i građevinarstva, smer hidrogradnja. Na konkursu za stipendiranje studenata ova zanimanja bodovana su sa dodatnih 30 bodova, a ostvarilo ih je 7 studenata. Opština Modriča do sada je stipendirala 1277 studenata. Ovdje se stipendiju daju od druge godine, s tim što smo napravili jedan izuzetak, smatram da je to potpuno normalan izuzetak, to je prema djeci palih boraca, prema djeci ratnih vojnih invalida do četvrte kategorije, prema porodicama četvero i više djece gdje ide od prve godine i evo zadnja odluka koja treba da se donese, a mi ćemo ja vam već početi i na neki način i realizovati, a to je djeca sa određenim invaliditetima i tako dalje, da im pomognemo odmah od prve godine. Dakle, smatramo da je to ljudski, da je to humano, da je to i korektna priča i zašto ne bi evo, i roditeljima, pogotovo toj djeci, pomogli da lakše, ja bih rekao, studiraju. Sve u svemu, jedna generacija koja sigurno obećava. Ono što sam i ja zamolio ispred njihovih roditelja da što prije završi, da smanje roditeljima određene izdatke, ali istovremeno da uživaju u studentskim danima. U opštinskom budžetu za ove namjene u 2020. godini predviđen je iznos od 200.000 maraka. Studentima se isplaćuje stipendija u mjesečnom iznosu od 100 maraka, s tim da se za 30% uvećava studentima koji su u prethodnoj godini studija položili sve ispite i postigli uspjeh 8. U Republici Srpskoj danas je bilo pretežno sunčano uz malu i umjerenu oblačnost. Sutra će vrijeme biti slično današnjem, a preovladavaće sunčano uz malu oblačnost koja će se povećati tokom večeri, pri čemu će donijeti kišu i slab snijeg u pojedinim krajevima. Najviša dnevna temperatura od 4 do 10 stepeni. Sutra nas očekuje ujutru vedro i hladno vrijeme uz maglu i slab mraz u kotlinama i oko riječnih tokova. Tokom dana bit će umjereno do pretežno oblačno i suvo u sunčane periode. Oblačnost će se tokom večeri i noći sa subote na nedjelju povećati na sjeverozapadu i donijeti kišu u nižim predjelima, dok se u višim predjelima očekuje slab snijeg.
Dnevna temperatura danas se kretala od 5 do 11 stepeni, dok će se sutra kretati u intervalu od 4 do 10 stepeni. U nedjelju će tokom jutra biti kišovito i sa slabim snijegom u pojedinim predjelima. Tokom dana snijeg će prestati, pri čemu će formirati veći snježni pokrivač u planinskim predjelima. U ostalim krajevima bit će suvo i hladnije nego prethodnih dana. Najviša dnevna temperatura od minus 1 do 7 stepeni. U ponedjeljak će prevladavati sunčano i suvo u slab mraz i maglu u nižim predjelima i u hladnije vrijeme. Biće oblačno i bez padavina. Najviša dnevna temperatura od minus 1 do 5 stepeni. Slično vrijeme ostaje i tokom utorka, kada će biti sunčano i sa mrazem tokom jutra, dok će popodne biti sunčano uz porasna oblačenja. Tokom noći postoji mogućnost za provejavanje slabog snijega u pojedinim predjelima. Najviša dnevna temperatura od 0 do 8 stepeni. Pogledajmo još jednom vijesti dana. Mlađan Božović iz DNS-a nije dobio podršku Komisije za izbor i imenovanje Savjeta ministara. Vrhovni sud Hrvatske potvrdio presudu pukovniku Vojske Republike Srpske Danetu Luhajiću. I dalje traje potraga za malčanskim berberinom. Nastavljeni protesti u Beranama, Bijelom polju i Podgorici. Još se ne zna hoće li Vučić ići u Crnu Goru na Badnji dan. Nastavljena tradicija unošenja badnjaka u kabinet srpskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Prijemi povodom praznika u više gradova Republike Srpske. Ubistvo generala iranske vojske Kasima Sulejmanija, novi zemljotres u odnosima Irana i Sjedinjenih Država. Vrijeme, sutra sunčano, uveče kiša i snijeg. Poštovani gledaoci, pratili ste novosti, hvala na pažnji i do gledanja.